Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate Vijesti u 6. Ovo su naslovi dana. Opština Herceg Novi i nevladina organizacija Naša akcija ozvaničili saradnju na projektu Youth Drive. Spomenik palim hidroavijatičarima i stradalim vodnicima Vojske Jugoslavije reparirani i postavljeni u parku Porto Novi. Bespovratna sredstva za nezaposlena lica koja su registrovana na evidenciji Biroa rada. U derbi susretu prve bućarske lige Val bolji od Majina. Vrijeme sutra kišovito i nestabilno. Prema najavama u 18 sati je trebalo da počne zasjedanje Nacionalnog koordinacionog tijela za zarazne bolesti. Na sjednici se očekuje donošenje novih mjera s obzirom na činjenicu da se u našoj zemlji pojavio jedan importovan slučaj koronavirusa. Riječ je o slučaju koji je prethodne sedmice boravio u Bosni i Hercegovini i koji je iz preventivnih razloga i na sopstveno insistiranje boravio u samoizolaciji gdje se i trenutno nalazi. Laboratorije Instituta za javno zdravlje tokom vikenda uradile su 128 analiza na COVID-19. Saopštenje se očekuje nakon sjednice, a mi ćemo detalje prenijeti u večernjim vijestima. A opština Herceg Novi i nevladina organizacija Naša akcija i zvanično sarađuju na projektu Youth Drive, program za jačanje svijesti o pravilnom upravljanju otpadom i osnaživanje donosilaca odluke za preuzimanje akcija. Sporazum o saradnji potpisali su predsjednik opštine Stevan Katić i voditeljka projekta Patricija Pobrić, koji su tim povodom razgovarali o aktivnostima na projektu i benefitima koje donosi partnerstvo lokalne uprave i nevladinog sektora. Voditeljka projekta Youth Drive Patricija Pobrić i prvi čovjek opštine Herceg Novi Stevan Katić izrazili su zadovoljstvo uspostavljenim partnerstvom koje je zasnovano na zajedničkim ciljevima u oblasti ekologije, jačanja aktivizma i volonterizma mladih. Herceg Novi će, zahvaljujući ovom projektu, dobiti 8 kontejnera i sabirne kante za elektronski otpad koje će biti uručene preduzeću Čistoća. To su sigurno veoma značajni projekti za naš grad. Ja bih ovom prilikom zaista želio da se zahvalim kako njoj lično, tako i svim volonterima, dakle, koji su uključeni u čitavu akciju i za sve ono što su i u prethodnom periodu radili i pomagali kada je u pitanju zaštita životne sredine i generalno, da kažem, komunalni otpad u Herceg Novom. Projekat se realizuje kroz IPA prekograničnu saradnju Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Također ćemo biti u školama pomoći oko edukacije mladih, kupovinom nekih kontejnera za opštinu. Projekat se realizuje u 3 opštine ili zajednice u Bosni i Hercegovini. A sa ove naše strane tu je Kotor, Tivat i Herceg Novi. Projekat Youth Drive, čiji je nosilac nevladina organizacija Naša akcija, većim dijelom je sufinansiran od strane Europske komisije, a odobren je po pozivu Europe Aid u okviru programa prekogranične saradnje Bosne i Hercegovina, Crna Gora. Projekat se realizuje u 3 grada Boke, Herceg Novom, Kotoru i Tivtu, kao i opštinama Grude, Ljubuški, Posušje i Široki Brijeg u Bosni i Hercegovini. Ukupna vrijednost projekta 279.000 eura. Dnevni centar u Herceg Novom otvorio je vrata za djecu sa smetnjama u razvoju. Odlukom Nacionalnog koordinacionog tijela kao i druge slične ustanove i ovaj centar bio je zatvoren od sredine marta zbog pandemije koronavirusa. Na radost djece ponovo je nakon pauze izazvanom pandemijom koronavirusa otvoren Hercegnovski dnevni centar. Prvog dana prijatno su iznenađeni brojem djece koja su stigla. Kolege su kontaktirali, u petak smo svi radili, kontaktirali su roditelji. Ja sam očekivala da će možda neki broj djece ostati kući, međutim dosta ih je jutros došlo, od njih 12, ovih 10 ih je došlo jutros. Tako da lijepo, svi su se obradovali. Stvarno nekako, Bože, kako je to, kako je ova ustanova drugačija i ovdje se živi život. Znate, ovdje pored toga što radite, živite život sa nekim mladim ljudima i trudite se da pomognete koliko možete. Centar je otvoren tek nakon što je stigla odluka Instituta za javno zdravlje o pravilima koja se moraju poštovati u trenutnoj situaciji. Prije svega riječ je o opštoj higijeni, dezinfekciji i provjetravanju prostora te obavezno nošenje maski za zaposlene.
Ono što meni je izazivalo najviše zebnje jeste prevoz, znate. Znači imamo kombi vozilo koje ima 9 ljudi može da stane, 6 djece možemo da prevezemo, ne možete za njih maske, naravno maske koriste ljudi koji su pratnji, njegovateljica, medicinska sestra i vozač. Higijena u centru se održava redovno, bez obzira na vanredne okolnosti poput trenutne sa pandemijom. Obavezna je svakodnevna dezinfekcija svih radnih površina i pomagala. Vodimo računa da zaposleni koji rade sa korisnicima te sedmice se ne miješaju iz grupe u grupu. Također prije ulaska korisnika u kombi imamo toplomjer, daljinski toplomjer kojima utvrđujemo da niko od naših korisnika koji trebaju da uđu u kombi i dođu u dnevni centar da nemaju povišenu telesnu temperaturu. Tokom pandemije aktivnosti su sprovođene putem internet platforme dnevnog centra u Pljevljima, radnim planom propisane aktivnosti radno-okupacijenog terapeuta, fizioterapeuta i psihologa bile su na usluzi roditeljima i djeci. Uz redovne fizičke aktivnosti kojima se unaprijeđuju motoričke sposobnosti djece, u narednom periodu planiraju dodatne aktivnosti. Preko ljeta planiramo i da organizujemo odlaske na plažu i to je naravno jedan vid fizičkih aktivnosti i kako će djeca reagovati vidjet ćemo, mada ja se nadam da će oni svi sa oduševljenjem da to prihvate, kao što i šetnje su prihvate koji su također jedan vid fizičkih aktivnosti, ali uglavnom mi imamo i ovdje dosta stvari koje s njima popunjavamo. Iz dnevnog centra ističu dobru saradnju sa roditeljima koje redovno obavještavaju o svim pravilima u cilju prevencije od pandemije koronavirusa. Najstariji spomenik vazduhoplovcima podignut na prostoru bivše Jugoslavije vraćen je na mjesto u krug luksuznog kompleksa Porto Novi, odakle ga je 2015. godine zbog gradnje uklonila kompanija Azmont. Spomenik palim hidroavijatičarima i stradalim vodnicima Vojske Jugoslavije, oba reparirani i vraćeni u prvobitno stanje, dio su parka u okviru rizorta u Kumboru. Na spomen obilježju palim hidroavijatičarima 3. hidroplanske komande Kraljevine Jugoslavije u Kumboru, koji je podignut 1939. godine, uklesano je 28 imena. Kada je Azmont počeo sa gradnjom rizorta, spomenik je demontiran i uskladišten, kao i spomenik vodnicima Branku Musturu i Ljubomiru Pajiću, stradalim krajem avgusta 1956. godine, izvršavajući zadatak. Oba spomenika su relocirana, ali su opet u dijelu na kome su se nalazili, reparirani, u punom sjaju i već sada možemo, dakle ove prve sedmice od kada je Porto Novi ponovo otvorio vrata, možemo reći da zaista mame interesovanje posjetilaca i gostiju koji se ovdje nalaze. Stručni timovi koji se nalaze u sklopu Porto Novog, ali i nadležne institucije zajedno sa Ministarstvom kulture i relevantnim institucijama su zaista dale nevjerovatnu podršku kada je u pitanju zaštita ovih spomenika. Arhitekta Vuk Čvoro, koji je bio koordinator projekta, kaže da je investitor ispunio moralnu obavezu prema kulturno-istorijskim spomenicima koji su se nalazili u krugu nekadašnje kasarne. Za reparaciju spomenika bila je zadužena firma ZV Design Zlatka Vujotića, koji je sa posebnom emocijom, s obzirom da je i sam pilot, pristupio ovom poslu. Oba spomenika su montirani i postavljeni na lokaciju u kojoj su se ambijentalno uklopili. Prvo su rađene metode obilježavanja svakog kamena, potom je tim izvođača koji radio radove sve to demontirao, skladištio i da bi ove godine ponovo bila izvršena ta montaža u sklopu parka koji je urađen u rizortu. Drugi spomenik je isto malo manjeg, kako kaže, malo je manji, ali je isto značajan jer je za dva poginula vodnika iz tadašnje vojske. Spomenici su kompletno poslije postavljanja očišćeni i slova su popravljena i tako dodata je boja i sve što je nedostajalo. O značaju ovog spomen obilježja govori i činjenica da je svojevremeno, kada je 2015. demontiran, a misleći da će biti uništen, grupa vazduhoplovnih stručnjaka i entuzijasta sa područja cijele bivše Jugoslavije pokrenula akciju spasavanja i obnove spomenika u Kumboru.
Počeli su pripremni radovi na izgradnji javne rasvjete od Meljina do Poda. Radove na trasi u dužini od 4,5 km izvodit će firma Ramel iz Nikšića. Biće postavljeno 108 stubova, a vrijednost radova koji bi trebalo da budu završeni za 2 mjeseca je 180.000 eura. U naselju Bijelska Vala nastavljeni su radovi na proširenju puta u dužini od 80 metara. Radovi se izvode u saradnji sa mještanima, a vrijednost ugovorenog posla je 22.000 eura. Nakon rješavanja imovinsko-pravnih odnosa nastavljeni su radovi na proširenju 5,5 metara puta, a neophodno je bilo ukloniti već postojeći kamen i lagerovati ga pored puta do završetka radova. Riješeni su pravno imovinski odnosi sa time što nam je poklonio Tomo Knežević i Todor Knežević, poklonili su nam zemlju i Milorad Šerović. Oni su oba dva izbijele, tako da tu smo prošli bez ulaganja nikakvog novca. Nakon proširenja puta mještanima će biti olakšan pristup do crkve. Selo je gore veliko, evo što je selo veliko, iz dana u dan se vraćaju ljudi koji su bili selili, tako da imamo dosta povratnika, a sa time što se gore nalazi velika crkva, Sveta Bogorodica, a plus i kapela. Tako da smo bili u usko grlo, da nismo mogli po sat dva vremena doći do kuće, toliki je zastoj veliki bio. Na koji način su mještani učestvovali? Sa dobrom voljom i s parama, što je najbitnije. I zadovoljstvo da bude sve zdravo i veselo. Gradska uprava i mjesna zajednica s logom i saradnjom pokazali su kako se radi srcem i dušom za boljitak svih. Ovdje u ovoj drugoj fazi koja se radi, koja je dužine otprilike nekih 80 i nešto do 90 metara i dodatak od 50 metara na gornjoj dijelu, odnosno sa gornjeg dijela onog dijela koje smo već imali prilike i ranije da gledamo kako je urađeno. Požrtvovanje lokalnog stanovništva se zaista manifestuje i na taj način što su i građani, odnosno mještani ovdje bili spremni da ustupe dio svog zemljišta. Radovi su se izvodili fazno, a put su samoinicijativno proširivali mještani. Dosta govori da znači Bijeljanima očigledno nisu potrebni izvođači radova, potrebno im je samo malo dobre volje, malo podrške lokalne uprave i oni će sami uraditi i srediti svoje puteve. To je zaista ono što je i zadovoljstvo u ovom poslu, da možemo prosto da se zajedno sa njima radujemo svakom malom uspjehu. Radove izvodi kompanija od mještanina Vasa Pavlovića, a u realizaciji projekta je učestvovalo i preduzeće Komunalno stambeno, koje je izvelo pripremne radove na uklanjanju granja i rastinja duž trase koju je trebalo proširiti. Nakon služenih molebana u parohijskim crkvama u Herceg Novom u nedjelju, okupljeni vjernici nisu išli u krsni hod jer Centru bezbjednosti nije prijavljeno okupljanje na vrijeme. Prva litija bit će organizovana naredne nedjelje 21. juna, dok će moleban biti služen u 20 sati u Crkvi Svetog Spasa na Toploj. U Crkvi Svetog Spasa na Toploj uz prisustvo brojnih vjernika, Jerej Špiro Živković služio je moleban. Predsjednik crkvene opštine u svom obraćanju istakao je da razumije Evropsku komisiju koja ohrabruje dijalog mitropolije i vlade Crne Gore u cilju nalaženja rješenja, ali da vlada svojim postupcima ugrožava pregovor. Svojim dosadašnjim postupcima vlada nije pokazala takvu rješenost. Osim puke verbalizacije koja je imala za cilj odugovlačenje i opstrukciju postupka pregovora i izbjegavanja rješavanja problema. Juče je objavljena namjera vlade da suspenduje, obustavi primjenu zakona, neodrživa je, antiustavna i pravno neizvjesna okolnost. Ona ne vodi rješenju problema, osim što demonstrira povlačenje crnogorske vlasti pred mirnom građanskom bunom naroda. Ističe da nemaju namjeru da ovako važnu temu uvlače u predstojeće izborne kampanje. Mi kao Crkva Hristova, a poslije ovakve poruke Evropske komisije, još jednom pokazujemo spremnost da razgovore o zakonu na ekspertskom nivou privedemo kraju, ali na ustavan i pravno utemeljen način. Međutim, moramo naglasiti da nismo spremni da ovu važnu temu uvodimo u zonu najavljenih izbora i njima predstojeće predizborne kampanje. Iz crkvenih parohija rekli su da su predali zahtjev za održavanje litije 21. juna. Sljedeće nedjelje okupljanje na moleban bit će u 20 časova ovdje,
a već smo podneli molbu i nadamo se da je to već odobreno, da će i biti po ovim svim preporukama i održana sveštena i sveta krsni hod litija od Tople do Bela Viste i Arhanđela Mihajla i zaštitnika nebeskih sila. Litija nakon služenog molebana u Herceg Novom nije održana zbog toga što nije na vrijeme upućen zahtjev Centru bezbjednosti. Firma Niveda saniraće oštećeni dio šetališta na Toploj iznad Melašinovića plaže. Ugovor sa vlasnikom firme Nikolom Čačićem, predsjednik opštine Herceg Novi, potpisao je prije 3 dana, a vrijednost radova je oko 30.000 eura. Rok za izvođenje je 30 dana. Zavod za zapošljavanje 12. juna objavio je drugi javni poziv za dodjelu grantova za samozapošljavanje. Program grantova finansira se i realizuje u saradnji Evropske unije i vlade. Bespovratna sredstva namijenjena su svim nezaposlenim licima koje su registrovana na evidenciji Biroa rada najmanje 4 mjeseca prije objave javnog poziva. Program grantova za samozapošljavanje funkcioniše posredstvom poziva za podnošenje prijedloga projekata. Prednost imaju mlada lica do 35 godina starosti, žene i dugoročno nezaposlena lica. To su lica koja su više od 12 mjeseci na evidenciji Biroa rada. Jedan od uslova je i pohađanje trodnevnih informativno-motivacionih radionica koje će biti organizovane u prostorijama Biroa rada u 2 navrata, 22., 23. i 24. juna, kao i 29. i 30. juna, završno sa 1. julom. Sva lica koja prođu radionice dobit će potvrdu da su prošla radionice, a na tim radionicama bit će obuka za izradu biznis plana, to je fokus. Upoznati će biti sa projektnom dokumentacijom kao i ugovornim obavezama. Grantovi predstavljaju odličan izvor finansiranja kako u početnim, tako i u kasnijim fazama biznisa i, kako kaže Šafranac, u odnosu na prvi javni poziv vlada daleko veće interesovanje. Ona lica koja nisu imala pravo da apliciraju u prvom pozivu, sada imaju pravo, te tako da ćemo imati mnogo zainteresovanih i aplikanata. Za projekat koji ne može da traje kraće od 6 niti duže od 10 mjeseci, minimalni iznos bespovratnih sredstava iznosi 3.000, dok je maksimalni 7.500 eura, a rok za predaju projektne dokumentacije je do 31. jula. Implementacija programa grantova za samozapošljavanje počela je u septembru 2019. i u periodu od 3 godine planirano je otvaranje 400 novih radnih mjesta. Opština Herceg Novi i Sekretarijat za kulturu i obrazovanje upriličit će prijem za najbolje učenike sutra u 11. sati u Dvorani Park. Nagrade će biti uručene nosiocima diploma Luča kao i najboljima na državnim i međunarodnim takmičenjima. Ove godine u Srednjoj mješovitoj školi Ivan Goran Kovačić najprestižniju nagradu u obrazovanju zaslužila su 23 učenika, a u osnovnim školama njih 30. Polumaturanti i osnovne škole Dašo Pavičić proslavit će svoje veče u gradskoj kafani od 21 sat. U generaciji je 147 polumaturanata. Shodno o poštovanju pravila Nacionalnog koordinacionog tijela i Ministarstva prosvjete, škola nije u mogućnosti da organizuje defile učenika. Drugi krug izvlačenja nagrada za besplatno ljetovanje u okviru kampanje Herceg Novi te zove možete pratiti večeras u 20 sati na programu radiotelevizije Herceg Novi kao i na Facebook stranici i našem YouTube kanalu. U okviru iste akcije proteklog vikenda je uručeno 26 nagrada koje će omogućiti da oko 100 gostiju iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Crne Gore 5 dana besplatno boravi u novskim hotelima i apartmanima, te da se uvere zašto je baš Herceg Novi prepoznat kao grad otvorenih vrata, toplog srca i dobrih domaćina u koji se uvijek vrijedi vraćati. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom objavilo je javni poziv za zakup zemljišta u državnoj svojini radi postavljanja terasa ugostiteljskih objekata u zoni morskog dobra na 15 lokacija u Herceg Novom i Kotoru.
Fudbalerke Obilića ostvarile su pobjedu protiv Mladosti iz Podgorice u susretu prve ženske fudbalske lige. Bućari Vala bili su bolji od Majina u derbiju prve Bućarske lige. U susretu 15. kola prve ženske fudbalske lige, fudbalerke Obilića su savladale Mladosti iz Podgorice rezultatom 1:0. Jedini pogodak na susretu postigla je Ana Moračanin. Nakon dva poraza na otvaranju drugog dijela sezone, Novljanke su došle do veoma važne pobjede. Važna i bitna za ove djevojke, prvenstveno i za uopšte fudbal ženski u našem gradu. Ponosan sam u svakom smislu te riječi, su djevojke to iznijele stvarno fino. Ona je trudila se od samog početka. Visio je taj gol u vazduhu, što se kaže, i uspjeli smo da stvarno sa jednim predivnim pogotkom Ane Moračanin krunišemo ta nova tri boda za ovaj drugi dio sezone i nadam se isto tako još boljim igrama i u narednim mečima i novim bodovima. Gošće su pokazale dobru igru. U završnici su imali nekoliko prilika za izjednačenje, ali na radost domaćih navijača nisu uspjeli da postignu pogodak. Utakmica je bila jako dobra, mi smo dobro igrali, ali ekipa Obilića je bila bolja. Sad se okrećamo u sljedećoj utakmici da protiv Breznice prvaka da to odigramo kako treba, da pokažemo da znamo da igramo. Danas nismo imali sreće. Oni su imali više koncentracije na terenu, mi smo malo pali posle prvog gola i onda u drugom poluvremenu smo bolje igrali, ali opet nedostajalo je nešto u igri. U narednom kolu Novljanke se sastaju sa ekipom Cveteksa iz Berana. Bućari Vala ostvarili su pobjedu u susretu drugog kola prvenstva Crne Gore. Novljani su u derbiju savladali Majine iz Budve rezultatom 15:8. Uprkos ubjedljivoj pobjedi, rezultat ne oslikava pravo stanje na terenu. Imali ste priliku da vidite jednu neizvjesnu utakmicu u kojoj je Majini su u početku dominirali. Mi smo sa ovim zadnjim disciplinama uspjeli da izvučemo pobjedu, ja bih rekao, na mišiće. A inače, ove utakmice između ovih ekipa su uvijek završavaju ovako neizvjesno. 102 možda i ponajbolje ekipe Crne Gore. Ja mislim da smo pobacili u preciznom izbijanju najviše. Mislim da je to jedino slabo što smo odigrali. Ove druge discipline smo dosta solidno i korektno odigrali. Majini su do posljednje četiri discipline imali prednost od 8-7 i odlično otvorili parove i pojedince, ali su Novljani ipak u završnici podigli nivo igre i ostvarili pobjedu. Sad si zaslužen pobjeda Vala, čestitam ekipi. Bilo ne znam se do kraja, vidjeli ste sve. Ovo je naš, možemo još bolje, podmladili smo ekipu ove godine, otišli sam Đurović i Ćubela, nešto, idemo dalje. Što ćemo nove pobjede. U narednom kolu Bućari Vala gostuju ekipi Palme u Tivtu. Opširnije o sportu gledajte večeras u emisiji Sportska sedmica, koja je na programu naše televizije odmah nakon nagradne igre Herceg-Novite zove. Vrijeme s jutra kišovito i nestabilno. Više padavina očekuje se u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren, južni i jugozapadni, jačine 4 do 16 čvorova. More umjereno talasasto, vidljivost 10 do 20 km. Jutarnja temperatura vazduha do 16, najviša dnevna do 21 stepen. Temperatura mora u Herceg-Novom iznosi 23 stepena. Na kraju poslušajmo još jednom vijesti dana. Opština Herceg-Novi i nevladina organizacija Naša akcija ozvaničili saradnju na projektu Youth Drive. Spomenik palim hidroavijatičarima i stradalim vodnicima Vojske Jugoslavije reparirani i postavljeni u parku Porto Novi. Bespovratna sredstva za nezaposlena lica koja su registrovana na evidenciji Biroa rada. U derbi susretu prve Bućarske lige Val bolji od Majina. Vrijeme s jutra kišovito i nestabilno. Toliko u vijestima u 6. Pratite naš YouTube kanal i portal rthn.me. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.